Sa brojem 16, Stojković Aleksandar. Sa brojem 18, Vučinić Jovan. I sa brojem 20, Lakić Risto. Izmene BSK Boča su sledeće. Sa brojem 34, Kovačević Ljubo. Sa brojem 69, Planić Petar. Sa brojem 8, Andjušić Dražen. Sa brojem 1, Sotirović Vuk. Sa brojem 18, Bulatović Blažo. Sa brojem 7, Mulčan Srđan. Sa brojem 12, Simonović Nikola. Izmene fudbalskog kluba Čukarički su sledeće. Sa brojem 12, Stevanović Nemanja. Sa brojem 2, Janković Miloš. Sa brojem 7, Mihajlović Banko. Sa brojem 9, Dimčić Slobodan. Sa brojem 10, Misini Jasmir. Sa brojem 13, Krstić Nemanja. I sa brojem 15, Radović Đorđe. Trener gostujućih je Milović Goran, a trener domaćih Milović... Žuti karton u ekipi BSK, dobio igrač sa brojem 23, Milović Stefan. Gol za ekipu Čukaričkog postigao je igrač sa brojem 8, Matić Igor.